Na okruglom stolu kojem su prisustvovali predstavnici Univerziteta u Zenici i zaposlenici, ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Zeničko-Dobojskog kantona, eminentni stručnjaci iz oblasti prava, predstavnici kompanija, općina i gradova, pedagoškog zavoda te brojni gosti, razgovarano je o izazovima i perspektivama visokog obrazovanja u Zeničko-Dobojskom kantonu. I ovoga puta istaknuto je da se visoko obrazovanje nalazi u nezavidnom položaju. Odlazak mladih, smanjen broj studenata i neusklađenost studijskih programa sa tržištem rada samo su neki od izazova sa kojima se suočava visoko obrazovanje danas, ne samo u Zeničko-Dobojskom kantonu, nego i drugim kantonima, pa i šire, i za koje je potrebno pronaći adekvatne modalitete kako ih prevazići. Mi smo odlučili da u saradnji sa osnivačem, sa društvenom zajednicom organizujemo jedan okrugli sto na temu izgradnje kampusa i budućnosti Univerziteta u Zenici, da na neki način profilišemo u dogovoru sa osnivačem kakve studijske programe želimo da imamo na našem univerzitetu, da vidimo, da razgovaramo otvoreno o standardu svih zaposlenika, o prijemu novih studenata, o otvaranju novih studijskih programa, tako da su to veoma važne teme za Univerzitet u Zenici, a ko je drugi pozvan nego društvena zajednica. Resorni ministar je istakao da je neophodno napraviti detaljnu analizu trenutnog stanja na Univerzitetu u Zenici te sinergijski djelovati i pronaći sistemska rješenja kako bi se zaustavio trend odlaska mladih iz naše zemlje. Pa generalno ne samo Univerzitet u Zenici, nego čitavo BiH društvo, pa i Evropa imaju problem globalizacije, pa i u regiji imamo situaciju da se jednostavno dešava fluktuacija mladih ljudi. Odlaze mladi ljudi pod pritiskom i globalizacije i korporacija, pod pritiskom jednostavno uslova života u Bosni i Hercegovini. Naravno, ni ambijent politički nije najbolji i najpovoljniji i mladi ljudi tu osjećaju nesigurnost i ne vide perspektivu. I u tom smislu dešava se da mi imamo iz godine u godinu sve manji i manji broj i učenika i studenata. I po toj osnovi se treba napraviti jedna ozbiljna analiza, ozbiljna racionalizacija onoga s čime mi trenutno raspolažemo na univerzitetu i timski i sinergijski djelovati po toj osnovi i napraviti određene poteze koji će zadržati mlade ljude ovdje i stvoriti im perspektivu da ostanu ovdje, da studiraju i da na tržištu rada budu sutra plasirani kao neko ko će imati uslove dostojne za život i formirati svoje porodice i ostati ovdje u našoj domovini. Perspektiva trenutnih studijskih programa, opravdanost njihovog postojanja i usklađenost sa potrebama tržišta rada baza su za unapređenje Univerziteta u Zenici, naglasio je Mušija te dodao da vlada nastoji pratiti i podržati zahtjeve i potrebe univerziteta u tom smislu. Postoji interesovanje za određene studijske programe veliko i obično na tim fakultetima gdje je veliko interesovanje imamo problem s prostorom. Tamo gdje nema interesovanja mi imamo velik prostor, pa smo mi u tom smislu sugerisali i menadžmentu i dekanima i profesorima da po toj osnovi urade određene stvari i predlože nama šta bi to trebalo da se uradi po pitanju racionalizacije prostora. A kad su u pitanju investicije same vlade Zeničko-Dobojskog kantona, vi ste svjesni da smo mi u proteklom periodu uložili 1,5 miliona na pravni fakultet, ekonomski fakultet, gdje će se do kraja godine po svim našim procjenama završiti i amfiteatar i restoran za studente. Na taj način će im se poboljšati uslovi i na taj način će se stvoriti dodatni prostor za nastavu. Izgradnja kampusa univerziteta, proširenje kapaciteta studentskog centra u Zenici, uvođenje novih studijskih programa, unapređenje kompletnog obrazovnog procesa na visokoškolskim ustanovama, sve su to stvari na kojima će se morati raditi u narednom periodu, poručeno je sa današnjeg okruglog stola organizovanog u okviru obilježavanja Dana univerziteta i 24 godine njegovog postojanja i rada.